Juniorska reprezentacija Bosne i Hercegovine odigrala je 2-2 u prijateljskoj utakmici protiv odgovarajuće selekcije Saudijske Arabije. Strijelci u ovoj utakmici koja je igrana u Krškom za Bosnu i Hercegovinu bili su Mujagić i Mustadanagić. U ovom mini ciklusu priprema selektor Toni Karačić nije mogao računati na nekolicinu igrača koji su igrali u prethodnim susretima za reprezentaciju jer se ne radi o službenom FIFA-inom terminu. Ovi susreti će selektoru istovremeno poslužiti kao posljednja provjera za predstojeći kvalifikacijski turnir koji se u oktobru mjesecu igra u Litvaniji. Protivnici su Austrija, Litva i Azerbejdžan. Svoje pripreme odrađuju kadetski reprezentativci u Zenici koji su se prvi put okupili nakon nastupa na evropskom prvenstvu. Kadeti nemaju previše vremena zbog evropskog prvenstva su propustili nastup na razvojnom turniru, a već u septembru slijedi kvalifikacijski kojim je domaćin Moldavija. Od titule prvaka Evrope kadetska košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine se oprostila porazom u osmini finala. Finska je bila bolja 55-38. Podatak da su u drugom poluvremenu BiH košarkaši postigli svega 17 poena, tek 6 u trećoj dionici, najbolje pokazuje kako je izgledala selekcija trenera Dragana Mičića. Niti jedan košarkaš kod reprezentacije Bosne i Hercegovine nije postigao više od 9 poena. Kod Finske prvo ime je bio Emzil sa 14. BiH tim će protiv Latvije tražiti opstanak u društvu najboljih. U slučaju pobjede će to ostvariti, poraz nas vrlo vjerovatno gura u B diviziju. Na olimpijskim igrama u Riju sutra su na rasporedu kvalifikacije u bacanju kugle, to znači da na borilište izlaze Hamza Alić, Kemal Mešić i Mesut Pezer, trojica BiH atletičara koji će pokušati izboriti ulazak u finale. Pored Bosne i Hercegovine, još samo Sjedinjene Američke Države i Poljska imaju u kvalifikacijama po trojicu bacača. Kvalifikacije su sutra u 14:55 po srednjoevropskom vremenu.